Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ja sam Slobodan Stanković, slede najvažnije vesti dana. Operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi rasvetljeno je razbojništvo na štetu radnika benzinske pumpe u Vojki i pronađen 23-godišnji mladić osumnjičen za ovo krivično delo. On se tereti da je u večernjim časovima maskiran i uz pretnju nožom od radnika protivpravno prisvojio drevni pazar. Protiv osumnjičenog biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Veliko nevreme koje je u nedelju posle podne pogodilo opštinu Stara Pazova. Trajalo je oko pola sata, ali je pričinilo veliku štetu. Jak vetar lomio je drveće i krovove na kućama, čupao saobraćene znakove, kidao žice i rušio bandere, kao i pojedine bilborde pored puta. Delovi opštine su i dalje bez struje, a saobraćaj na lokalnim putevima se odvija nesmetano, zahvaljujući radnicima javno-komunalnog preduzeća Čistoća, koji su na terenu i otklanjaju slomljene grane i srušena drveća pored puteva. Građani se za pomoć mogu obratiti upravo ovom preduzeću Čistoća putem telefona 064-455-035 i 310-150. A dan nakon velikog nevremena koje je zahvatilo opštinu Stara Pazova, život funkcioniše relativno normalno. Svi putevi su prohodni i još uvek u delovima opštine ima problema sa snabdevanjem električnom energijom i vodom. Sve javne ustanove rade, osim dve škole u Staroj Pazovi, a građani kažu da ovakvo nevreme ne pamte i ono što ih sada najviše brine jeste nadoknada materijalne štete. Danas je zasedao štab za vanredne situacije opštine Stara Pazova i s obzirom da nije proglašena vanredna situacija, lokalna samouprava po tom pitanju čeka instrukcije republičkih organa. Građani se za pomoć mogu obratiti Čistoći, kao što rekao smo, a iz ovog preduzeća apeluju da polupani crep ne bacaju u kante za smeće, već da ga slože ispred kuće i narednih dana će radnici Čistoće odneti sve što je u nevremenu uništeno. Velika šteta je nastala i na grobljima, oštećeno je oko 500 spomenika. A predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić boravi od danas do 22. septembra u Njujorku, gde će učestvovati na 72. zasedanju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Tokom boravka obratit će se Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija i učestvovati na prezentaciji globalnog pakta o zaštiti životne sredine u organizaciji predsjednika Francuske Emanuela Makrona. Prisustvovaće samitu o održivom razvoju Svetskog ekonomskog foruma i poslovnom forumu Bloomberg Global, saopštila je predsjednikova služba za saradnju s medijima. U vladi Srbije danas je potpisan memorandum o razumevanju o programu reforma poreza na imovinu koji omogućava ažuriranje baze podataka o imovini u cilju bolje naplate poreza u 40 lokalnih samouprava širom Srbije. Memorandum su potpisali ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić, ministar financija Dušan Mujović i ambasador Švajcarske u Srbiji Filip G. Pod nazivom Donesi, odnesi, doniraj. Na trgu u Staroj Pazovi održana je prva humanitarna razmena dečije odeće i opremu organizaciji Grupe građana Tata Mate uz podršku Centra za kulturu i Crvenog krsta Stara Pazova. Cilj akcije je da se stvari za decu ne kupuju, već razmenjuju i naišla je na dobar odziv Pazovčana. Organizatori najavljuju u buduće njeno češće održavanje u okviru ove prve humanitarne akcije. Održane su i školice sporta, engleskog jezika i šivenja i koncert klasične muzike. Upravo u vreme kada Hrvatsko kulturno-prosvetno društvo Tomislav iz Golubinaca organizuje manifestaciju Večeri i noći Ilije Žarkovića Žabara, posvećenu poznatom golubinačkom pesniku i muzičaru, ovo društvo je bilo i domaćin manifestacije Srijemci Srijemu. Manifestacija nastala pre 5 godina, okuplja 8 društava iz Srema i zamišljena je da bude putujuća, odnosno da se svake godine održava u drugom sremačkom mestu. Ove godine je to bilo u Staroj Pazovi. Manifestacija se održava pod pokroviteljstvom Hrvatskog nacionalnog veća i Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata, ciljem da se što široj javnosti prezentuje bogato kulturno nasleđe, tradicija i običaj Hrvata. Ovogodišnje večeri i noći Ilije Žarkovića Žabara završene su sinoć u Golubincima poetsko-tamburaškim programom. U Surduku je juče, uprkos nevremenu, održana tradicionalna fijakerijada i na ovoj 24. po redu okupili su se brojni zaljubljenici u konje i fijakere iz cele Vojvodine. Najveća atrakcija bio je konj Srećko, najmanji konj u Srbiji i u Evropi, visok svega 45 cm. Takmičarski deo prekinulo je nevreme nakon kojeg je nastavljeno. Ovogodišnja fijakerijada bila je i humanitarnog karaktera u delu fudbalskog stadiona u Surduku, gde su bili štandovi udruženja žena sa rukotvorinama. Bila je postavljena i kutija za dobrovoljne priloge za lečenje Stefana Subotića iz Belegiša.
A kraj kulturnog leta u Novim Banovcima označilo je takmičenje u kuvanju riblje čorbe. Manifestacija posvećena je Mikiju Saviću, majstoru u spremanju ovog jela. Ove godine od 15 učesnika najbolju riblju čorbu spremio je Miodrag Trbović iz Novih Banovaca. Na ovaj način završeni su planirani programi u okviru ovogodišnjeg Novobanovačkog kulturnog leta. Odbojkaši Jedinstva iz Stare Pazove osvojili su četvrto poslednje mesto na turniru Balkanskog kupa u Turskoj u mestu Inegol pored Burse. Staropazovčani su u polufinalu poraženi od ekipe ČSM Bukurešt iz Rumunije sa 3-1 u setovima, a u drugom meču domaćin Inegolu sa 3-0 je savladao Radnik iz Bijeljine. Juče u borbi za treće mesto Jedinstvo je poraženo od Radnika iz Bijeljine sa 3-0. Fudbaleri Omladinca iz Novih Banovaca pobedili su u petom kolu Srpske lige područje Vojvodina na svom terenu Bratstvo 1946 iz Prigrevice sa 1:0. Dunav iz Starih Banovaca izgubio od Crvene zvezde u Novom Sadu sa 3-1, a Radnički iz Nove Pazove je poražen od Borca u Sakulama sa 3-0. U derbiju petog kola Vojvođanske lige grupa Jug, Jedinstvo iz Stare Pazove pobedilo je Slogu u Erdeviku sa 1:0. Sremac je u Vojki sa Slogom iz Temerine igrao 1:1, a Podunavac iz Belegiša u Kaću sa Jugovićem 0:0. Jadan iz Golubinaca poražen je u petom kolu Sremske lige kao gost od Hrtkovaca sa 3-1. Republički hidrometeorološki zavod objavio je danas upozorenje zbog obilnih padavina koje se očekuju u sredu u Banatu i Donjem Podunavlju. Kako se navodi u upozorenju, dakle u sredu 20. septembra očekuje se da u tom delu Srbije za 12 sati padne od 20 do 30 litara po metru kvadratnom, a lokalno i više. Sutra nas očekuje minimalna temperatura 14, maksimalna dnevna 27. Informacijom o vremenu završavamo ovo izdanje Vesti. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!